O, dobro. العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. قال الله تعالى في كتابه الكريم استعيذ بالله إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم واصفا القرآن فيه نبأ ما قبلكم والخبر ما بعدكم والحكم ما بينكم أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.
Hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle šanuhu, neka je salavat i selam na posljednjeg poslanika i Allahovog miljenika Muhammeda alejhi salatu vesselam. U jednom ajetu u Kur'anu časnome Allah dželle šanuhu u prijevodu značenja veli: zaista ovaj Kur'an upućuje ka onome što je najjače, najbolje, najčvršće, najuspravnije, najstamenitije, najsigurnije. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisujući Kur'an u jednom od mnogobrojnih hadisa vezanih za Kur'an kaže u njemu je kazivanje ili u njemu su kazivanja o onome ili onima prije vas. U njemu je nagovještaj ili vijest o onome ili onima poslije vas i u njemu je propis za vas. Dragi prisutni, braćo i sestre, djeco i omladino, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Prije svega salamim kandidate za časnu diplomu učača Kur'ana, jer biti učač Kur'ana je najveća čast i počast na ovom svijetu. Sve su diplome lijepe i sve su diplome nam drage, ali one koje ćemo na ahiretu najviše voljeti i one koje će nam na ahiretu najveću težinu imati, to su ove koje se tiču Kur'ana i svega onoga što je vezano za Kur'an. Kako ulaska u Kur'an, tako i svakako ako Bog da inšallah završetka i hatme Kur'ana časnoga. Kur'an je knjiga upute. Definicija Kur'ana sadrži dakle nekoliko stvari koje su osnovne, ali najosnovnija, najtemeljitija stvar vezana za Kur'an je da je to u stvari uputa. Razlog zašto čovjek je biće koje je Allah dželle šanuhu stvorio sa razumom. I prvo što dijete kao malo pita je zašto? Traži razlog. I Allah dželle šanuhu je to u nama usadio. I onda, jer kada shvatimo, koristeći dakle taj intelekt kao jedino biće koje je stvoreno sa intelektom, kada dobijemo odgovor koji se slaže sa našim pojmom, dakle ima smisla na pitanje zašto, onda to uglavnom i prihvatamo srcem. Kada to zaista usvojimo. I na pitanje šta je ili zašto je Kur'an objavljen, zašto je spušten, koja je njegova svrha? Kur'an je, braćo i sestre, uputa. To je njegova svrha. Kur'an je hajr, dobro, ljepota na svaki mogući način. I svojim učenjem, svojom melodijom, svojim izgledom, svojim značenjem, svojim prisustvom u kući ili u srcu ili u džami ili u okolini. I sve su ovo ljepote i vrijednosti Kur'ana, bez sumnje. Ali broj jedan je ono što je sadržano u Kur'anu, dakle sadržaj Kur'ana, a to je uputa. Uputa da ljudima, dakle ljudskom rodu, pokaže pravi put. Pravi put, siratul mustaqim, zato učimo ihdina siratul mustaqim. Blago onome ko se sa Kur'anom druži, jer taj uzima za ono što je, za ono uže, ko što kaže Allah šanuhu hablillah, koje se ne može raskinuti. Ne može. To je veza koja je neraskidiva. Sve ostale veze na ovom svijetu se mogu raskinuti. Svjedoci smo toga. Čak između dva brata, između roditelja i djeteta i tako dalje. To su najčvršće. Allah šanuhu kaže ste izbila ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. A rodbina, srodstvo je preče ili najpreče jedno drugom u Allahovoj knjizi. Allah to ostavio. I kao propis, ne samo kao osjećaj koji nam je usađen da svoje, dakle, krvno srodstvo pazimo i volimo, to je i u Kur'anu propisano. Ali najjača veza, neraskidiva veza, koja je najveći prioritet, je Kur'an. Kur'an. Zato što Kur'an daje ono što ništa drugo ili niko drugi ne može dati. Po čemu vrijednijemo stvari? Po njihovom, dakle, rezultatu. Zašto je zlato vrijedno? To što ono, njegovu vrijednost, dakle, ne pada. Mislim, ono uvijek ima
Ono je dakle ta zaleđina, recimo, jel? Ali šta je u stvari zaleđina, tako kažemo, Kur'ana? Onaj dan kad ćemo svi stati pred Allahom dželle, kad će nas pitati jesmo li svoj život, koliko god godina smo proveli, jesmo se potrudili da bar naučimo učiti iz Kur'ana. Ili makar nešto na pamet da naučimo iz Kur'ana. Allah dželle 23 godine, vidite što znači trud. Mogao je Allah dželle poslaniku alejhi selam i bez meleka odmah Kur'an usice u sadu, u jednom dijeliću sekunde. Ali Kur'an nije objavljen odmah. Kur'an je objavljen u periodu od 23 godine. 13 godina u Mekki i 10 godina u Medini. Od 610. je počela objav Kur'ana. Samo 5 ajeta objavljeno. Pa onda kažu prekid bio duži. A poslanik alejhi selam od tolike žudnje počeo više da pati u duši, jer mu nije dolazila objava. I onda dolazi objava sure od Duha. Pročitajte značenje gdje kaže Alšanu, pa zar nisi bio ostavljen, zar nisi bio siroče, zar nisi bio, pa ti Allah Alšanu dakle pripazio, uzdigao, pomogao. Nije te ostavio. Malo da'ke rabbuke wa man qala. Nije te tvoj gospodar ostavio. Dolazi sura od Duha. I onda 10 godina poslije toga još u Medini, pred samo preseljenje alejhi selamovo, dakle od 2 godine ili manje, se Kur'an, dakle objava, ili u stvari manje od toga, pred samo preseljenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem na nekoliko mjeseci, Kur'an se dakle završava i na Arefatu po mnogima, dakle onaj ajet Elijome ekmentu lekum dinekum, wa etmentu alejkum ni'meti, raditu lekum islami dina, danas sam vam potpunio vjeru i usavršio svoj blagodat prema vama i zadovoljan sam da vam islam bude din. Upotpunjuje se Kur'an 23 godine. Nije to malo. Što znači potrebno je uložiti trud da bi se Kur'an naučio čitati, da bi se naučili njegovi dijelovi na pamet. Ali to je najbolji, najvrijedniji trud. Jer kaže Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za svaki harf, pazite, harf je slovo, ima, onaj koga uči, ima nagradu 10 kao da je proučio 10 harfova. Jedan harf proučiš, imaš nagradu koju si proučio 10 harfova. Jednu suru proučiš koja si je 10 puta. Tako Allah šanu nagrađuje. Od 10, i to je minimum 10, do bezbroj, 700 bezbroj puta dakle zavisi za koje dijelo šta, koliko Allah nagrađuje. Ali kad se uloži određeni trud. To je knjiga koja je najvoljenija, najviše se pažnje njoj pridaje na dunjalku. Nema nijedne knjige, nikada nije bilo, će biti, kojoj se pridaje toliko pažnje kao Kur'anu. Ne postoji nijedna knjiga koja se toliko pamti kao Kur'an. Na desetine ili stotine miliona je hafiza koji uče Kur'an na pamet. I uvijek ih je bilo. U tradiciji svakog muslimanskog naroda, svakog, pa i našeg, je bilo da se Kur'an uči od malena na pamet. I onda kad se Kur'an nauči na pamet, onda sve ostale nauke i znanja i discipline budu lahke. Jer sasvim je prirodno bilo jednoj muslimanskoj, islamski odgojenoj sredini, kao što je to nekada bilo, svakome ko imalo dara za učenje i pamćenje, da nauči na pamet Kur'an. Jer Kur'an je bio i ostao svakome dan danas ko se drži, dakle, vjere, centar, osobina oko koje se sve vrti. I treba, dakle, kad kažemo Kur'an, šta je to? To ti je temelj. Sa Kur'anom se moramo družiti svaki dan, ako želimo da se koristimo njime. Jer kao što bez hrane ne možemo ni jedan dan, pokušamo da ne jedemo jedan dan 24 sata. Naravno može, ali kako ćemo mi biti nakon 24 sata ako nismo nimalo hrane ni vode uzeli? Kako ćemo se osjećati fizički? Veoma iscrpljeno. Ili 2 dana, 3 dana bez vode, 4 gotovo, ne možemo ni živjeti više. Dakle, srce koje Kur'an ne sluša, ne prima, ne druži se sa Kur'anom danima, mjesecima, godinama, kako je stanje tog srca? Zapitajmo se.
zapitajmo se. Pa makar da slušamo Kur'an dok se vozimo u auto. A pogotovo da uzmemo prijevod, ako već ne znamo učiti, pa da pročitamo značenje određene sure, da poslušamo neko predavanje, toga na internetu, Allah šal dao danas, ima koliko hoćete, ali normalno mora se nekada i paziti. Šta se slušao, da ne idemo u detalje. Dakle, poruka povoda večerašnjeg jeste da se malo više družimo sa Kur'anom. Ja ću završiti svoje obraćanje prije ovoga svečanog dijela, jer već su se neki naši ovdje najmlađi malo počeli vrpoljiti, pa da ne bismo im pridavali na muku. Malo ćemo se vratiti u istorijat, barem 10 godina unazad. 2010. je u našem džematu grupa od 10 žena završila sufar. 10 žena koje je predvodila Maulima Amala. 2015. godine, 5 godina kasnije, je grupa od 18 polaznika, govorimo odrasli, djeca i mekteb su nešto drugo. Ovo su odrasli. Je 18 polaznika završilo sufaru. 10 muškaraca i 8 žena. I večeras je, dakle 17, to je, Hađe je dobar matematičar, ja mislim da je to 45. 10, 18 i 17. No tako Hađe? S obzirom da su neki od njih to htjeli i trebali da utvrde, mi od tih 45 imamo 40 danas završenih, dakle, učača Kur'ana. Nisu svi od njih u našem džematu, neki su u drugim džematima, neki su u Bosni. Ali u ovaj džemat je u posljednjih 10 godina iznjedrio 40 učača Kur'ana, okruglo odraslih. Nešto više žena nego li muškaraca, ali tako vam je to sad, ko uloži truda i vidit će me. I tako se kaže u suri, da me jama mithqala dharratin khayran yara. Ko uloži i trunku dobra, uradi i vidit će. Tako da, svakih 5 godina, zanimljivo, 10., 15. i 20. U 10. i 15. je bilo u junu. Ove godine bila ta ceremonija, ove godine evo u januaru. Pa neka to bude podstrijek svima prisutnima. Prvo vama prisutnima koji niste završili sufaru, a onda i onima koji su možda porukani ovim snimkom, slikama koje ćemo već zabilježiti, onda objaviti, da to bude podstrijek drugima, da i dalje nastavimo tu tradiciju, da obogaćujemo naš džemat. Naš džemat ima sad negdje oko možda, pored ovih koji su dakle i otprije, blizu 50 učača Kur'ana u džematu. To je najveća snaga svakog džemata, pogotovo našeg. Stoga čestitam naravno polaznicima na uloženom trudu i ono što je zanimljivo, vidite, naravno da Arapi imaju, Allah im je dao veliku prednost u kontekstu učenja Kur'ana. To je njihov jezik, oni ga razumiju. Ali ne može, Allah šanu je ostavio, ne može niko ne može učiti Kur'an pravilno, bio Arap ili ne Arap, ako ne uloži određen trud da završi ono što zove teđvid ili pravila ispravnog učenja Kur'ana, koja ne zna ni Arap ako ih ne nauči. On može da razumije Kur'an, naravno, to je njegov jezik. I može da uči prilično onako, kao što naši početnici uče. Ali da uči Kur'an melodično i pravilno mora i on, dakle, svako mora uložiti određen trud da bi Kur'an učio pravilno, odnosno ispravno. Stoga, ove 3 grupe, dakle, u ovoj epizodi ili seriji, da kažem, polaznika odraslih su bile 3 grupe. 2 sam vodio ja, jednu je vodila moja supruga, dakle 12 polaznika sam ja izveo, a ona je izvela 5, dakle to je 17 ovih koje večeras vidite pred sobom. I ja ću sada početi sa prozivanjem jednog po jednog kandidata muškog i prilazit će, dakle, ovdje uzmati diplome, a ženske kandidate će također prozivati, pa će moja supruga njima dijeliti diplome i ove lijepe ruže koje su, evo, naši džematlije to večeras fino za njih sa razlogom pripremile. Evo, ako ustaćemo, to vrijedi. Kažu, najstariji su najpreči. Nedžad Grozdanić. Bojrim, Nedžad, čestitam. Ovo je za
za slike, za rekord. Sljedeći, Adin Durić. Bilo? Nihad. Bila? Hvala. Zumira je tu fino. Može od plava da upreda nas. Nisi procvjetali. Koment namješta. Sljedeći je Adis Garć. Tako. Sad ću ja proslađivati. Amela Gazić, možeš ići. Evo se sad vam rotira. Aida, bila? Nasiha Durić. Emila Adanović. Elma Marić. Marić, izvinjavam se. Tako kaže. Treba poštovati običaj mjesta. Nisada Durić. Evo ga snima. Hatidža Durić. Za lemuka nisam zapalio. Hanan Karanević. Ne vjerujete, ne svi telefon. Dursuma Kasarević. Ne vjerujete. Aida Đafić. Ako s trenera, dođeš telefon, ako nema, Sabur. Ne vera, poneš telefon sad. Nisveta Mahmutović. Elvedina Kmetaš. Neki. Što mi dješi mikrofon? Stoli Bože. Pa trebaš najbolje ime prozvat, pa zato ti pada mikrofon. Molim vas, možete malo pažnije. Nemoj da niko priča. Šerifa Ibrahimović. Ovo je štela. Ovo je štela. S ovim je, dakle, svi 17 polaznika dobilo svoje diplome. Ja imam još samo jednu stvar, prije nego što se to počnemo čast pripremnim kolačima i kahvom. Mi smo 2015. dakle imali 18 polaznika, od njih 17 je bilo prisutno. Jedan polaznik je bio u Bosni, tako da smo ostali dužni tom polazniku uručiti diplomu. I evo ovo je prilika, ja prozivam Muneveru Ibrahimović da priđe, ona je od prije 5 godina dakle završila i ona je sad u grupi ženskog koja uči hatmu, ali evo s obzirom da nismo zvanično u džematu dodijelili diplomu, jer ona je bila u Bosni tada, ovo je prilika za to. Munevera Boja. Čestitam svima, zamolio bih kandidate da priđu da se ovako lijepo uslikamo ovdje, da ustanete.